Više od 200 pasa prodefilovalo je ringovima na 14. nacionalnoj izložbi pasa svih rasa CAC Lazarevac 2019. koja je održana u subotu 5. oktobra na jezeru Očaga. Ta organizacija teče odlično kao i uvek i jako smo zadovoljni brojem izlagača, 228 prijavljenih pasa u katalogu, tako da je to otprilike neki standardan broj koji se iz godine u godinu ne menja. Imamo ove godine izlagači iz Hrvatske, Rumunije, Slovačke, tako da su to neki inostrani izlagači. Ostalo su naši kinolozi ovde iz Srbije. Delegat današnje izložbe je dr. Mahmud Aldagistani, dr. Nebojša Šurbatović, jedan od sudija, Marija Bjelotomić, Miodrag Nikić i Jelena Radulović. Osim kinološkog društva Lazarevac, koji je još učestvovao u organizaciji, pretpostavljam da niste mogli sve sami? Ne, naravno. Znači, gradska opština Lazarevac, turistička organizacija grada Lazarevca, lovačko udruženje Kolubara i još mnogobrojni privredni i fizički subjekti. Ove godine ocene pasa bile su u rukama sudija Miodraga Nikića, Jelene Radulović, Marije Bjelotomić i Nebojše Šurbatovića.